Novosadska hronika. Predsjednik Skupštine grada Novog Sada, Aleksandar Jovanović, primio je članove štrajkačkog odbora zaposlenih u komunalnim preduzećima koji su od njega zahtevali da se sa dnevnog reda Skupštine povuče predloga gradskog veća o smanjenju zarada. Jovanović je rekao da to ne može da učini jer, kako je objasnio, samo gradsko veće ili odborničke grupe mogu da predlažu dnevni red. Zbog najave gradske vlasti da će smanjiti zarade u javnim komunalnim preduzećima, sindikati su počeli protest prošlog ponedeljka koji će, kako su najavili, trajati do ispunjenja zahteva. Ispred gradske kuće i danas se okupilo nekoliko stotina radnika kojima je predsjednik štrajkačkog odbora Zoran Radosavljević saopštio nove predloge koje su uputili vlastima u Novom Sadu. Da svi oni koji imaju minimalne cene rada, to jest cene rada koje su ispod prosjeka Republike 50%, a to je njihov zahtev da cena rada bude ispod prosjeka Republike 50%, koeficijenat 1, to je danas 16.800 dinara, svi se vrate na nivo 2009. godine. A da oni koji po njima, a po nama ne, ali da bi bili kompromisi i konstruktivni, imaju malo po njima veće zarade nek što ih, ne daj Bože, pripadaju, se sa 10 smanji na 5%. Jedino takav predlog ili sličan njemu bi mogli da prihvatimo. Uz to da smo im rekli da mi očekujemo od njih da o Zakonu o javnim nabavkama postupaju kao i svi drugi gradovi u okruženju i u Srbiji i u Vojvodini, i da tamo gdje ne moraju da raspisuju tendere, ne raspisuju, nego da našim javnim preduzećima obezbeđuju da imaju posao i da rade. Javno komunalno preduzeće Lisje u potpunosti podržava zaključak gradskog veća od 21. januara ove godine u vezi sa utvrđivanjem zarada u javnim i javnim komunalnim preduzećima čiji je osnivač grad. Radnici čistoće od petka rade redovno prema uobičajenim programima rada. Štrajk je okončan nakon što su direktor preduzeća Dalibor Novaković i predsjednik sindikata u čistoći Momčilo Arsenijević potpisali odluku da plate neće biti smanjivane radnicima koji imaju koeficijent do 3. Služba za iznošenje smeća radila je u subotu kako bi što pre bilo odneto smeće koje je nagomilano u kontejnerima tokom trajanja štrajka. Radnici su sa potrebnom mehanizacijom zakupili svo zaostalo smeće i uredili grad.